Thank you.
Thank you.
그래도 하나 올려 주자.
ima Jamiđa, Jamiđa, tako i Šahim, Šahim naš. Samo uči. Znači, la ilaha illallah, Muhammedu Rasulullah. Ako še halage, teš, može, može, daj. Lako sam, daj. Ljubi sam, daj pivo. Lako, budi jak. Samo viči, la ilaha illallah, Muhammedu Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammedu Rasulullah. Samo vidite, la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. U džennet tako. Sad sad. Elhamdulillah. Opet već. Ilahilahilah. Allahumma salli Allah. Ešhedu la ilaha illallah. Da će Allah. Samo mi tako, samo mi uči. Gdje ti sad sjedi u poslu? Daj ovdje.
Hoće, bit će dobro, učite tamo. Ridaje lillahi l-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال الله تعالى في كتاب الكريم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا صدق الله العظيم نيزمنك هوالا اي نايلبشا زاهوالا ناشيم господару Аллаху джелла шануху власнику наших живота ономе који нам живот даје и ономе који нам живот наш узима онда када он хоће и зато одреди Салават и салам на Аллаху мињенике посланика Мухаммеда саллаллаху алейхи ва саллем негову часну породицу асхабе sedbenike i pripadnike njegova umeta do sudnjega dana. Braćo moja i sestre u vjeri, poštovana porodica Kalajevac, dragi prijatelji, džematlije, u ovom mubarek danu, danu petka, smo svi kao džemat, kao zajednica, kao prijatelji ove porodice ožalošćeni. I svima nam je teško. Naravno, porodici, majci, braći, supruzi i onima koji su vezani sa ovom porodicom svakako je najteži. A i nama kao džematu nije lahko jer nam odlazi jedan između nas, jedan od nas. Ja vas molim onoliko koliko možemo u ovim situacijama vladati sobom i svojim emocijama, a to je da ko ima masku neka je stavi ili rukavice, ko nema neka se bare malo koji centimetar odmakne jedni od drugih, vidite u kakvom smo vremenu, znači moramo ispoštovati, ja sam ovo skinuo da me malo bolje razumijete, moramo neku progovoriti, pokušati riječu utjehe. Mada sam to ova protekla dva dana dobro vremena ovdje proveo sa ovom porodicom i nadam se da sam barem jednim dijelom kroz onaj razgovor njihov bol, mada tugu, to je nemoguće, ali evo. Ni nama hođama nije lako u ovakvim situacijama, to odgovorno tvrdim. Valja nešto kazati, valja ljude razgovoriti, a ne znam šta bi kazao. A posebno je teško govoriti kada ispraćamo mlade ljude, kada ispraćamo djecu koje sam u Mektebu učio. To je posebno težina. U ovom kuranskom ajetu pokušat ću i sebi i vama kazati šta nam se u životu, kako nam se dešava i što nam se dešava, kaže svevišnji gospodar. Sve se dešava voljom Allaha Đelešanu. I kada Allah nešto odredi da bude, ono bude i nema tu ni uprzat ni odgodit. I volio bih vas da tako posmatramo i ovaj trenutak kada ispraćamo našeg brata rahmeti Muhameda sa ovoga prolaznoga na bolji, ako Boga da vječni budući svijet ahiret. Vidite, braću moja i sestre dragi, a svakom će doći trenutak kada će se narod okupljati na bašći. Pa će i nas ako Bog da jednoga dana neko ispraćati. I to je tako. To je zakon prirode Božijega davanja. Teški su ovo trenuci. I ja sam čovjek kao što ste i vi ljudi. I mene emocije ponesu gledajući kad majka miluje, dakle sina preko tabuta ili sanduka, ili supruga ili brat. Ali je tako. Sve što Allah Dželešanuhu nam podari, na tome
mu se moramo zahvaljivati. I život kada nam je podario, vjerujem da je ova porodica, dakle, Rahmet Muhammedu kada je došao, bilo je, mi smo ti svjedoci. Ali eto jednoga dana, to tijelo i moje i tvoje, brate i sestre, vraća se svome stvoritelju. Mi ćemo tijelo za nekoliko minuta pokopati, a njegova je duša je napustila po našemu vjerovanju. I ona je u Berzehu. A Allah Dželešanu zna gdje je ona smještena. I ona će ako Bog da biti ponovno i njegova duša kao i moja i tvoja spojena po našem islamskom vjerovanju sa našim tijelima, znači duša i tijelo, i da odgovara i kada nastupi sudnji dan, dan kada nas svevišnji gospodar bude ponovo oživio, kada nas umrtvi, kada budemo odgovarali, stajali i kada budemo račun polagali. I ima logike. Kažu neki nema efendija logike. I te kako ima logike. Ako je neko na ovom svijetu bio dobar, a ovaj skup ovdje ljudi, ja slabo pričam o merhumima, vi narod, djemat kazuji, kazat ću nešto u jednoj rečenici o njemu, na kraj. Ako insan za svoga života fino bude među ljudima, lijepo boravi, dobra djela čini, čini hajrate, logično je da zato dobro svoje bude nagrađeno svoga stvoritelja. Jednako tako, ako neko nekog bih uzuri i tamo neke druge stvari, valja da se odgovara za ono što si radio, što ne treba. Zato, brate i sestro, dođimo te obe, dođimo pokajanja i činimo što više dobrih djela. Wallahi, niko od nas ne zna, a ni ja sam, kao što kaže poslanik, da je smrt nama bliža nego li ova kragna, ova žila kucavica. Ovaj slučaj našega brata Muhameda nam to potvrđuje da je smrt zaista blizu. Mi nikad ne znamo kada ćemo biti, a vallahi ćemo biti pozvani. Ovaj skup pokazuje o našem merhumu. A ovu porodicu, našu braću i sestre, vidite za nepunu godinu dana, mi smo skoro bili ovdje prije 6-7 mjeseci kada smo našeg brata Mujagu ispraćali. I evo danas smo ovdje kao ljudi, kao džematije, kao vjernici, kao braća, prijatelji. I tako i treba, to dobro upamite. I uvijek sam govorio da je lijepo ići na dženaze i sahrane. I mi ovdje u Dubravi imamo jedan lijep adet, jednu lijepu međureligijsku suradnju i tako treba da ostane. I kad mene i tebe, brate, ne bude, tako treba da ostane. Slušajte vi ovo omladino, dobro. Nemojte da nas drugi zavađaju, nama valja živjeti, raditi, graditi. Mi živimo u našoj državi Bosni i Hercegovini, nije ovaj rezervni. Ovo je naše ovdje, našim prostorima. Prije nego li pitam za halal, to nam je po našem islamskom vjerovanju i dužnost, usta našeg brata Muhameda ne mogu to učiniti. Njegov životni vijek od prije 24 godine nam svjedoči da niko od nas nema garanciju da će ostariti, pa da će nešto kada ostari činiti. Jedan detalj ću spomenuti, uzimam sebi za pravo, i to je ono što će mi ostati u sjećanju. Želim to s vama da podijelim, jer hoću, i kaže Allaho poslanik alejhi selam, umrlom pričajte samo dobro. Ko ne može dobro, može da šuti, i to je dobro. A evo ja ću jedan detalj samo, a bilo i je viši. Ali ovo je poučni detalj. Kada me je odavde pratio sa prosvjeđena Aze ili sa Tevhida, do kuće je fin u limuzini, sjeo. I naš je razgovor otprilike ovako trajao. Hvala Allahu, imam lijepu porodicu. Braća su uz mene, ode babo, ostala je majka, tu je supruga i oni ostali, dakle. Dobro sam krenuo. Naravno, ja kao hođa u tom momentu, šta će drugo nego blagoslov, budete živi i zdravi na fakali, da lijepo živite, da surađujete. I eto, to su otprilike takve riječi koje su meni ostale duboko u sjećanju. Duboko u sjećanju, ove su riječi pune poruke. Čuvajte porodicu,
poštujte braću, budite dobri prema svojim suprugama, poštujte roditelje od svoje žene i oni će vas poštovati i voljeti kao što je ovdje ova porodica fino skladno živjela. Sada ćemo pitati ako između nas i našeg brata Muhammeda ima bilo kakvih hakova, ljudski je braćo pogrešiti, sestre, a ljudski je i oprostiti. Allah voli one koji opraštaju i moramo jedni drugima praštati. Ako između nas i našeg brata Muhammeda ima bilo kakvih hakova, hoćemo li halaliti? Ja vam se halalim, Allaha Đelešanu molim kao njegovog i svoga gospodara i gospodara svih u nas da prospe milost svoju. Primimo njegova dobra djela. Amin. Olakša kaburski ispit i ono što slijedi. Amin. I ako Bog da podari njemu nagradu, a i svima nama vjernicima, vallahi, mi svi težimo dženetu, amin, ja rabbi, lillahi, al-fatiha. Porodici koja ostaje iza njega, da ne nabrajam, svi su ožalošćeni. Inna Allahe me asabirin, inna lillahi ve inna ilaihi rađun, mi smo Allahu i njemu se vraćamo. Allaha drago molimo da im dadne sabura, strpljivosti, gledam, pratim njihova lica, njihova srca su žalosna i to je prirodno. Prirodno. Imamo i mi braću. Nekim sve viši gospodar pomoć. Još po jednu fatihu, a vidim ima i pripadnika drugih religija, oni na svoj način neka odaju počast, minutom šutnje, lillahi fatih. Ponesimo našeg brata. Ja vas molim, dostojanstveno, mirno, kao što ste tako bili, bez priče, bez cigara i ovo. I molim vas, ako je neko zagradio neko auto da ne možemo proći, odmah idite tamo i rešajte. Neka još malo Jasmina, hajde Jasmina, hajde. La ilaha illallah, Muhammedu Rasulullah. Neka još malo. Nek se svako uprosti. Dobro, molim vas, nemojte, pa zar možete pričati, subhanallah, pa kome je to do priče, bol? Pa ovo je, braćo i sestre, samo da učite, da osjećate bol i trudu, to je neće dijete. Ti samo ostavi priču, bol. Ostavi priču. Znači, organizujte se, molim vas, kad se može, vidite tamo živi bili ona auta, da nam se ne zatvore. Makar malo da se rozvojimo, ali auta malo. Ispoštovat ćemo se, dajte i vijence, sve ćemo ispoštovat polako, neka. Neka, samo polako, samo mirno, smireno, dostojanstveno, polako sam. Bilo je. Dajte samo, nek prenesu se i vijenci, svijeće, sve, da ispoštujemo, da, pa ćemo to posle kad se završi tamo, da komu polako. Neka, polako. Dobar. Ha? Što vodi je malo? Ha? Boš malo vodi? Boš vodi je malo? Polako.
Svijeće tako, Elvire, dajte prvo, evo. Idemo, ima nas sposobni, zaslužio je to, hajmo malo da napravimo koje šalona, pa ćemo s ruke na ruk, morate se paru. U dva reda, hajmo, vi ste hrabri, hajmo. Tako malo, da napravimo što bliži, bliži se što zbijemo. Tako razvučimo, zbijite redovno. Sede ovdje, zanesim. Kontra, kontra. Hajde još iz dvije glava. Klinsu. Bismillahirrahmanirrahim. Odmah u prvom safu mi ostavite za ovu najužije članove, ostali se formirajte. Raširite mi safove, znači podaleko dole i koliko se možete odmaknuti, makar stopu jednu. A ima masa je narod. Hajde, razvuci dole dok ne more. Slobodno. Ja. Tako. Znači, safovi ne moraju po pometa, nego ovako, ovaj drugi i treći, jer ima masa ljudi. Razumili ste šta pričam? Ovo je linija, znači ovo je orijentir. Evo tamo tako. Neša, ovo je pravilo. Hoće, hoće, hoće. Hajde, Bog vam dao da. Hajde, razumite malo, situacija je specifična. Neka naroda opet. Gore je bilo da, neka narod, nemoj. Ovo je posljednji ispraćaj i mora da bude po sopu sve, koliko se može. Još nazad mogu. Melek, ni vidi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammedin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Draga moja braćo, zaista je teško bilo šta kazati, sve ste svojim dolaskom kazali. Drago Boga, molim da vas nagrade za trud dolazak na svačiju, na svakog nogu, amin. Vjerujem da smo dobrim dijelom u ovoj porodici oblažili bol svojim.
I zbog toga trebamo da izvučemo pouku iz ove dženaze. Hoće li moja i tvoja biti dobro posjećena? Hoće li nas neko žaliti? Ili će samo... Dakle, trudimo se da budemo dobri. Nećemo dangu biti, vidimo, hvala Bogu. Svi smo, što bi rekao, u safu. Pripadnici drugih religija, oni nisu ni obavezni. On će tamo negdje uskajati. Dakle, klanjat ćemo dženazu. Najlakše je klanjati dženazu. Ponovite za mnom Allahu Ekber. Ako znate, proučite Subhaneke, proučite popit Allahu Ekber, salavate, Allahume, salahume, barik, Allahu Ekber, dženazka dova, Allahume, firli hajina. Ako ne znate, učite tunu dovu, ako ne znate ni tu fatihu, ko ne zna, neka kaže, ja rabi, oprosti grijehe našem bratu Muhammedu. I četvrti tekbir, Allahu Ekber, selam na desnu i selam na lijevu stranu, na taj način je klanjan dženaze. To vam je najlakše, upamte dobro. Allahu poslanik, alejhi selam, je kazao da se čovjek nalazi u okrilju Allahove milosti onda kad je na dženazi. Ovo je dobro, upamte hadis. Dakle, i molim svevišnjeg gospodara da prospije svoju milost i na nas prisutne, i nama grijeha, ako Bog da oprosti, a svakoj našem bratu, rahmeti Muhammedu. Sad ćemo ako Bog da klanjati dženazu, onda pitati za halal i onda ćemo, majde, fendije. Gdje je moj? Dodat će neko ono, ište li nema, jel te? Ima, gdje? Bio tu, hajde. A'udhu billahi mine šeitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Nevejtu en usalije lillahi ta'ala, salatel dženazeti thanaen lillahi ta'ala, wa salaten alen nebiji vaduaen, li hadhel mejiti edaen mustakbil al kibleti. Ikte dejtu bihav zema. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahumma barik ala Muhammad. Allahu akbar. Allahu akbar. As-salamu alaykum wa rahmatullah. As-salamu alaykum wa rahmatullah. Lillahi al-Fatiha. Draga moja braće, poštovane džemate, klanjali smo dženazu namaz našem bratu Muhammedu Kalajevcu. Molim Allaha dželešan da primi naše dove, primi njegova dobra djela, učinim akfire, topo samet, lijepi dženet, amin. Još jedno ćemo pitati radi onih koji su bili ovdje kada smo mi dolazili, a i radi nas sami, ako između nas i našeg brata rahmeti Muhammeda ima bilo kakvih moralnih, materialnih hakova, hoćemo li halaliti? Ja halalim gospodara, molim da ga primi okrije svoje milosti i primi lijepi dženet. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ja ejetu hen nefsul mutmainne. Irđila rabbi kiral dijete mardije fedhuli fi ibadi fedhuli dženeti. Sadaka lau lazim. A ti, o dušo smirena, vrat se gospodaru svome sretna i zadovoljna, a i on s tobom zadovoljan. Pa uđi među dobre robove moje, uđi u dženet moje. Gospodar, amin. Gospodara našeg molim da sve naše umrli, braću i sestre, našu djecu i svakog našeg brata, rahmeti Muhammeda, nastane u džennetu. Amin. Lillahi hamd. Nek vas, dragi Bog, još jednom nagrazi, vaš dolazak tu, na ovu dženazu, zajedno sa mnom. Amin. Ja rabbel alamin. Uzmite, pa ćemo nazad. Polako samo. Mirzete, ovako pa ćemo u rikvijec, bravo, samo polako, idem. Sabora, polako, nije potrebe, na kraj da idem. Stav. Već je. Prvo od zadnje noge, spustim, spustim u drugu. Polako. Skupu samo polako. Izbore dobro, ima dovoljno prosto. S kim ćemo prvo u mužnik, Elviru? Uže, ne, ja počeo. Ja svi. Idemo, da, Elviru. Ovako, sad.
Bismillah, vola sunete Rasulila. Lijepo je po sunetu da malo noge idu. Prvi je dole. Nigde mi nije idu. Ima ese do. Prvo malo zadnji dio. Jedan pa onda prvi, bravo. Mirza će dole prići. Malo odgovor kad staviš. Samo iz ruku. Martin, da je te iza te dvije prvog onda. Ništa, ako je se osulo, nije nikakav to velanje. Gledaj, ovu sad stavimo, iza nije tu zadnje. Sam polav. Ne ti je imala nabije tu. Tako, pa to je prije. Što to tako, poslije tu. Tako, tako mi nabije. Tako, što da je. Ništa to nije, nema. I ruč čuče. Treba. Pitaj mi za malo sebi. Zataslačit s kontra strani. Tako da onaj da je lakše na kontra. Ja. Malo po kanalu. Ja. Može, samo polako. Ja vas molim, evo. Ovo ruke sam. Par minuta, malo, ovo se budete i bit će dobro. Hajde. 10 minuta, nije to puno, 15. Pa onda ćemo pričat kad dođemo. Kući, Znači da uzmemo lijepo je da svako po 5-6 puta, 3 puta, pa može, hajde bi smirila ovo, sunet. Malo se ti sad. Ja vas molim, znači stvarno ima, ja ima ljudi i drugih koji imaju volju da svako pomoli, po 5-10 puta, hvala Bogu, hajde. Imate malo tolerancije. Idi malo, hajde. Samo ovo. Ja, hajde. Samo red, samo svi, od nogu, od nogu uzmaj, slobodno.
Daj, dobro. 2-3 minuta, pa idemo dalje. A ja? Ja. Samo rekao, dvije lopate i dosta. Ima nas dosta, mijat ćemo se. Uđe. Samo. Gdje je Fendija, baš li će nek pripremiti? Hoćemo, evo. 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 Ja sam iza zadnjih bašaka, slobodno baci. Ono? Ja, ja, ja. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم
Kulhu Allahu ehad, Allahu samed, lem jelid velem juled, velem jekulehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kulhu Allahu ehad, Allahu samed, lem jelid velem juled, velem jekulehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kulhu Allahu ehad, Allahu samed, lem jelid velem juled, velem jekulehu kufuven ehad. Allahu ekber, Allahu ekber, la من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر الله أكبر لا ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم ربنا ربنا تقبل صلاة الجماعة. قال الله تعالى كل نفس Allah'ın izniyle. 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 Allah'
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم ربنا آتنا من لدنك رحمة واغفر لنا ما والحمد لله رب العالمين الفاتحة. الله pomože li da uđe na ručak, sve, porodica vas poziva. Eto. Smije je tu. Isto budi što ja smo na podam koji mjesec malo stariji. Veliki drugi čovjek. Legenda. Ja. Dobro sam s njim. Svi su. A? Eti što insan, sad sad svi je. Svi kom bi se malo Živa kumara, ići dalje, hajde. Živa kumara, ići dalje, hajde. Eto. Djeco, živa kumara, ići dalje, hajde. Samo malo djeca.